Želimo vam dobro večer na početku dnevnika vijesti koje su obilježile 9. maj. Širom Republike Srpske obilježen dan pobjede nad fašizmom. Protest opozicije i miting vladajuće koalicije 14. maja i dalje aktuelna politička tema. Kod Dodika i danas sastanak bez prisustva opozicije. Sertifikat povoljnog poslovnog okruženja u jugoistočnoj Evropi dobila dva grada i dvije opštine u Srpskoj. U Srbiji obilježen dan vojske i dan pobjede nad fašizmom. Dan pobjede obilježen veličanstvenom vojnom paradom na Crvenom trgu u Moskvi. Sutra oblačno, popodne kiša. Republika Srpska se i ove godine pridružila velikoj porodici slobodarskih naroda koji obilježavaju 9. maj, dan pobjede nad fašizmom. Centralna manifestacija održana je u Banja Luci. Vijenci i cvijeće položeni su na trgu palim borcima, odakle je poručeno da je srpski narod dao ogroman doprinos u borbi protiv fašizma i ideologije smrti. Srpski narod je masovno učestvovao u antifašističkoj borbi zajedno sa antifašistima, pripadnicima drugih naroda, istakao je predsjednik SUBNOR-a Srpske Blagoja Gajić, dodajući da ono što je postigla ratna generacija partizana treba da bude i ostane trajna inspiracija sadašnjim i budućim generacijama mladih ljudi kao svjedočanstvo nepokolebljivosti. Inače, smo mi u tome ratu izbacili veliki broj fašističkih oružanih snaga i imali smo i mi velike gubitke, čak oko 400.000 poginulo je boraca narodno-oslobodilačke borbe. Kada smo bili jedinstveni, kao što je to bilo u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu, da smo spremni i imamo snagu da postižemo velike rezultate i ostvarujemo istorijska djela. Kada smo razjedinjeni, kao što je to bilo u Drugom svjetskom ratu, nažalost, da stradamo sami od sebe i mislim da je to jedna od najvećih poruka današnjeg dana u današnje vrijeme srpskom narodu. Na spomenik palim borcima, državni vrh Srpske i predstavnici institucija BiH, boračkih organizacija i SUBNOR-a položili su vijence. Predsjednik Srpske Milorad Dodik istakao je da je Republika Srpska slobodarska država koja slavići dan pobjede nad fašizmom slavi pobjedu Republike Srpske. Srpski narod bez države nije imao slobodu i bio je uništavan. To je bilo i u vrijeme Drugog svjetskog rata kada je formirana nezavisna država Hrvatska koja Srbe masovno odvodila u Jasenovac i tamo likvidirao. Samo država garantuje slobodu. Zato mi Republiku Srpsku doživljavamo kao državu. Bez obzira šta ko to misli negdje daleko. U Republici Srpskoj su sigurni da je antifašistička borba ugrađena u temelje Srpske, ali i u njenu budućnost. Pa u Republici Srpskoj iskreno baštinimo antifašističku tradiciju i svako od nas u svojim porodicama može da nađe nekoga ko je ili stradao od fašizma ili učestvovao u velikoj pobjedi nad fašizmom. Nakon polaganja vijenaca na obilježavanju Dana pobjede nad fašizmom, koje je održano u organizaciji Odbora vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova, upriličen je i prigodan kulturno-umjetnički program. Na Sokocu su povodom 9. maja Dana pobjede nad fašizmom položeni vijenci na spomen kosturnicu poginulim borcima iz Drugog svjetskog rata. Vijence na spomen kosturnicu, na kojoj je upisano više od 1000 imena poginulih boraca, položile su delegacije opštine Sokolac i opštinskog SUBNOR-a. Parastos je služen i u selu Kula kod Sokoca, u kojem su ustaše pod komandom zloglasnog komandanta Jure Francetića 10. februara 1942. godine zvjerski ubile 14 djece i 10 žena. U tom selu osvješten je spomenik i položeno cvijeće za žrtve ustaškog terora. Nijedna žrtva se ne smije zaboraviti i naša je obaveza prenijeti pokoljenjima sjećanje na nedjela koja su činili zločinci zadojeni fašističkom ideologijom. Poruka je koja je poslata sa osvještanja spomenika i služenja pomena za 24 žrtve ustaškog terora u selu Kula kod Sokoca. Moja je supruga Rudovića Vlada, sestra, čerka Miloša i Savke. Ona je među ostalim žrtvama ostala pod svojom mrtvom majkom, dva brata i dvije sestre. Igrom slučaja neka debela je žena bila na krevetu i
tu ispred njih, gdje prvo nije na krevetu, a na krevetu su ležali brat i sestra koji su bili bolovali, mislim, tifus. Od kuma Milije Vučetića, to se je desilo ovdje u ovoj kući. Nije dobro što se zaboravlja prošlost, jer prošlost nas uči i o dobrim i o lošim dijelima. Strašno. Nakon toliko godina. Strašno. Tata je slabo o tome htio pričati bilo što. Tetka je malo drugčije govorila. Mislim, on je više moj muž to pričao nego što ja sam tako iz prikrajka to mogla sve da saznam i da vidim. Nikad nije htio da nije nimo voljen da dođe ovdje. Spomen obilježje za 24 žrtve ustaškog terora podignuto je sredstvima opštine Sokolac. Predsjednik Skupštine opštine Sokolac Danko Vučetić istakao je da je opština na ovaj način iskazala dužno poštovanje prema nevino nastradalim srpskim žrtvama. Ovim pomenom na nevine srpske žrtve mi iskazujemo jedno duboko poštovanje prema našim precima, prema nevino nastradalim i ujedno trudimo da sačuvamo od zaborava i prenesemo na sljedeća pokolenja strahote Drugog svjetskog rata i šta može donijeti ideologija pomućenog uma i mračni pojedinci. U kući Vučetića na Samardžića brdu kod Sokolca 10. februara 1942. godine ustaše su pod komandom zloglasnog komandanta Jure Francetića zvjerski ubile 14 djece i 10 žena. Vijence su na spomenik žrtvama položile delegacije opštine Sokolac, grada Istočno Sarajevo i opštinskog odbora Subnora. Polaganjem vijenaca na spomenik poginulim borcima od 1941. do 1945. godine u Trebinju je danas obilježen 9. maj, Dan pobjede nad fašizmom. U obilježavanju ovog značajnog datuma učestvovali su i predstavnici Rusije. Među prisutnima na polaganju cvijeća u Gradskom parku o palim borcima danas su bile i delegacije Trebinskog Subnora i Ruskog konzulata u Bosni i Hercegovini. Polaganju cvijeća prisustvovao je i veliki broj mladih, a studenti i njihovi profesori u Trebinje su iz Rusije stigli sa Poljoprivrednog univerziteta u Voronježu. Mi smo narod koji se u svakom ratu našli na strani pobjednika, čime se ponosimo, iako nam je svaki rat bio nametnut. Skupo i sa velikim žrtvama platili smo svaki rat, pa ne smijemo zaboraviti te žrtve. U Drugom svjetskom ratu izgubili smo 1.250.000 žrtava, pa smo na trećem mjestu svijetu po broju žrtava u odnosu na broj stanovnika. Nama je posebno zadovoljstvo da danas možemo ovdje pozdraviti, ja lično, u ime gradske uprave, predstavnika Ruske ambasade u Sarajevu, predstavnika Ruske crkve i predstavnika Univerziteta Voronježi, 50 studenata iz Voronježa koji su došli danas da ovdje upravo sa nama na njihov najveći državni praznik odaju poštu svim žrtvama koji su pali u borbi za slobodu i svima onima koji su pali boreći se protiv fašizma. Konzul Ruske federacije u Bosni i Hercegovini Olisija Šerbova istakla je da se danas sjećamo naših očeva i djedova koji su pali u velikim bitkama protiv fašizma, poželjevši Trebincima da zauvijek imaju mirno nebo. Srpski i ruski narod su bratski i danas jednom dušom praznuju, poručili su gosti iz Rusije. У današnji dan milioni Ruskoj federaciji žitelji izašli na ulici da bi sačuvati uspomenu, da bi počastiti ovaj dan za i zahvalnost svima borcima koji dali svoj život za svobodu našeg naroda. Ono što je danas bilo neobično za obilježavanje pobjede nad fašizmom jesu pozdravi sveštenika Ruske pravoslavne crkve oca Romana sa Hristos Voskrese i vječna pamjat. A hor iz Voronježa prisutne Trebince pozdravio je pjesmama Tamo daleko i Kaćuša. Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata, poštovaoci i potomci žrtava Drugog svjetskog rata,
Danas su u Bijeljini obilježili 9. maj, dan pobjede nad fašizmom. Počast žrtvama odata je minutom ćutanja, a na spomenik narodnom heroju Radojki Lakić položeno je cvijeće. Kao sljedbenici onih koji su svoje živote dali za slobodu, svake godine obilježava se 9. maj u Bijeljini pred spomenikom narodnom heroju Radojki Lakić, ali i na drugim mjestima u Semberi, kaže predsjednik Skupštine Subnora Bijeljina Mihajlo Vidić, koji dodaje da se ovaj praznik obilježava kao jedan od najsvjetlijih praznika u istoriji čovječanstva, kada je poraženo jedno od najvećih zla u istoriji čovječanstva, nacizam, odnosno fašizam. Bijeljina dala sa ponosom 9 narodnih heroja, koji su dali svoje živote za slobodu, ne samo kako neki to sad pretenciozno govore zbog ideoloških ili nekih drugih razloga, nego prevashodno u borbi protiv fašizma kao opšte opasnosti za čitavo čovječanstvo, a nažalost danas nismo i nakon toliko vremena uspjeli da postavimo te biste narodnih heroja tamo gdje one treba da budu, da nađemo adekvatno mjesto i da vratimo bistu narodnog heroja Radojke Lakić, koja je veoma mlada, dala svoj život u borbi za slobodu, a mi godinama, 20 godina gledamo taj postament bez biste tog narodnog heroja. Fašizam je najveće zlo koje se desilo čovječanstvu, kažu i članovi Subnora, izražavajući nadu da se takvo zlo nikada više ne ponovi. Ratovalo se na 20 miliona kilometara kvadratnih. Poginulo je 70 miliona stanovnika. Dakle, iz Bijeljine je učestvovalo 5000 boraca Narodnooslobodilačkog rata. To je bio najstrašniji rat koji je fašizam poveo. Ono što članove Subnora Bijeljina i potomke učesnika Narodnooslobodilačkog rata boli je nedostatak podrške grada i maćehinski odnos prema ovim kategorijama, iako je vlada Srpske utvrdila da je ovo organizacija od javnog interesa i da postoji obaveza lokalne zajednice da održavaju spomenike i spomen groblja te da finansiraju aktivnosti Subnora. Jedina opština naša konin borci, heroji smetali. Jedina, ja sam svukuda odu, narodni heroji. Svukuda ima. Brčko, Doboj, svukuda. Dok je bila ona država, tada smo se odnosili, podizali smo spomenike, vodili računa i sada vode Savez boraca, ali nema novaca da podigne. Evo, Radojke Lakić je bista ukradena i mnoge su biste ukradene. Tako da imamo tu mnogo teškoća da nabavimo, nemamo sredstava da nabavimo, to je biste. Podsjećamo, žrtve Drugog svjetskog rata bile su ogromne. Tadašnja Jugoslavija dala je 1.700.000 žrtava, od kojih je 305.000 u partizanskim jedinicama. U spomen sobi u Srebrenici danas je služen parastos za sve poginule srpske borce i civile sa područja te opštine u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Ovo je drugi put da se u organizaciji Odbora za obilježavanje srpskog stradanja u Srebrenici 9. maja služi parastos za sve srpske žrtve iz ove lokalne zajednice. Na području Srebrenice stradalo je oko 500 Srba, od kojih su polovine bili civili, a 45 ih se još vode kao nestali. Lobanja i kosti koji su pronađeni na površini terena na lokalitetu atletske staze u neposrednoj blizini Medicinske škole Jezero u Sarajevu ostaće na mjestu gdje su locirani dok policija ne obavi uviđaj i tužilaštvo BiH ne zakaže ekshumaciju. Portparol Instituta za nestala lica BiH Leila Čengić navela je da je riječ o nekompletnom ljudskom skeletu i da se sumnja da je riječ o žrtvi iz proteklog rata u BiH. Institut za nestala lica uputit će zahtjev tužilaštvu za ekshumaciju. Do tada će tu lokaciju obezbeđivati pripadnici MUP-a kantona Sarajevo, rekla je Čengićeva, i dodala bi da ekshumacija mogla da počne već ove sedmice. Protesti opozicije i miting vladajuće koalicije u Republici Srpskoj, zakazani za 14. maj u Banja Luci, i dalje su dominantna politička tema u Srpskoj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik o ovoj temi i danas je u Banja Luci razgovarao sa predstavnicima parlamentarnih stranaka u parlamentu Srpske. Sastanku nisu prisustvovali predstavnici opozicionih partija u Narodnoj skupštini. Dodik je rekao da je sastanak zakazan ne da bi nekoga molili da odustane od mitinga, već da bi oba skupa bila bezbjedna. Predsjednik Srpske je ocijenio da tokom održavanja mitinga i protesta u Banja Luci 14. maja, iako ga neki nazivaju Danom D, neće doći do incidenata.
Veoma naivno neko misli da bi mogao da putem ulice rješava ili preuzima vlast. To se naravno neće desiti. Organizatori koji su pokušali da organizuju miting ovih dana idu sa stalnim špekulacijama kako bi podigli temperaturu. Ta temperatura ide do toga da svaki dan nešto kukumaču, jauču o tome kako im nešto neko smeta. Naravno da niko ništa ne smeta. Dva mitinga u Banja Luci nisu skupovi visoko rizičnog karaktera. Bezbednostna aspekt toga je gotovo zagarantovan i on neće biti ugrožen. Niko nema potrebe da za bojazno ni jedan ni drugi manifestacija da se boji za bezbednost. Bezbednost će se obezbeđivati na način kako je to predviđeno zakonom. Bilo kakvo ponašanje koje bi išlo da urušavanje javnog reda mira, rušenje nešto slično, neće se dozvoliti. Ja sam spreman kao predsjednik SNSD-a da preuzmem potpunu odgovornost za ljude koji budu dolazili na miting koji mi organizujemo, zajedno sa partijama koje vidite ovdje. I da kažemo da od njih tražimo potpuno demokratsko ponašanje, civilizovano, da dođu da podrže Republiku Srpsku, da kažu da su protiv izdaje koje vrše partije koje ta istog dana drže miting nedaleko odavde i da u tom pogledu kažu da ne žele da imaju politiku izdaje koja Republiku Srpsku dovode u poziciju da se drugi miješaju njenu unutrašnju stvar. Naše informacije govore da iza mitinga koje organizuje opozicija stoje stranci. Potpredsjednik SDS-a Ognjen Tadić rekao je danas da se SDS nije odazvala pozivu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika na zajednički sastanak predstavnika svih parlamentarnih stranaka, istakavši da će 14. maja Saveza promjene organizovati veliki narodni protest da bi se, kako je rekao, pokrenulo izjašnjavanje volje naroda. Narod, građani i pojedinci mjesecima unazad traže od nas koji smo politički angažovani kao opozicija u Republici Srpskoj da preuzmimo ulogu organizatora i pokretača izjašnjavanja volje naroda protestima, rekao je Tadić. Tadić je na konferenciji za novinare u Banja Luci istakao da je to narodni protest u kojem se predstavnici opozicije pojavljuju kao ljudi koji žele da artikulišu sve političke ideje iza kojih narod stoji. Želimo da organizujemo veliki dostojanstven skup koji će pokazati da Republika Srpska nije bilo čija privatna tvorevina, nego da ona pripada narodu, rekao je Tadić. Istovremeno se, dodao je Tadić, pojavljuju ljudi koji organizuju, kako je rekao, režimske proteste koji, kako tvrdi, nisu narodni protesti. Tadić je pozvao i sve one koji dođu na skup koji organizuje vlast da ne zaborave da se na velikom narodnom protestu opozicije nalaze njihovi kumovi, rođaci i prijatelji, pripadnici istog onog naroda koji je stvarao Republiku Srpsku. Tadić je pozvao organizatore režimskog protesta da ne rade stvari kojima će doprinijeti ozbiljnim podjelama u narodu Republike Srpske. Narodni demokratski pokret danas je zvanično saopštio ime zajedničkog kandidata Saveza za promjene za gradonačelnika Banja Luke. To je lider NDP-a Dragan Čavić. Iako se još ne zna ko su mu protiv kandidati, uvjeren je u pobjedu. Bio to Igor Radojičić ili Slobodan Gavranović. Nakon gotovo dvije decenije vladavine SNSD-a u Banja Luci, Milorad Dodik i Nebojša Radmanović nakon lokalnih izbora u oktobru neće više vladati tim gradom, poručio je danas Dragan Čavić, zajednički kandidat Saveza za promjene za gradonačelnika Banja Luke. Svako ko bude predstavljao njih dvojicu je u stvari samo predstavnik dvojice koji upravljaju gradom pune dvije decenije. NDP ima puni kapacitet, ima ozbiljnu infrastrukturu i to potvrđuje današnji skup. Mi ovdje imamo preko 1000 aktivista okupljenih iz svih područja, cijelog područja grada Banja Luke, seoskih područja, prigradskih, samog grada. Imat ćemo izuzetno kvalitetnu listu. Spekuliše se da SNSD za sada ima dva kandidata za gradonačelnika, Slobodana Gavranovića i Igora Radojičića. Predsjedništvo Banjalučkog odbora ove stranke pokrenulo je proces kandidovanja za gradonačelnika i odbornike Skupštine najvećeg grada Srpske u izbornoj trci koja bi mogla biti jedna od najneizvjesnijih u partijskoj istoriji. SNSD još nije utvrdio prijedlog, zna se ko će biti kandidat, to svi znaju i prepustit će opštinskoj organizaciji da to utvrdi, a ja ću naravno podržati takav prijedlog. Onaj koji ima većinsku podršku, on ima i podršku SNSD. Pa meni je svejedno, ja o tome ne odlučujem. Moje je da ponudim građanima bolje, da prestane ovo lošije.
ako god dođe ili jedan ili drugi, potpuno nevažno, ponovit ću, oni gradom i ne upravljaju. Gradom Banja Lukom dve decenije upravljaju Nebojša Radmanović, Milorad Dodik ili obrnuto. Svi ostali koji njih predstavljaju i na prvoj stolici grada Banja Luke u pravilu izvršavaju šta rade ti ljudi, ta dvojica, ispunjavaju njihove želje. Podrška Draganu Čaviću danas je stigla iz gradske organizacije Srpske demokratske stranke. Srpska demokratska stranka je na organima gradske organizacije prije 4 mjeseca donijela odluku da se podrži zajednički kandidat koga je odredilo koordinacijno tijelo Saveza za promjene. I mi punim kapacitetom se pripremamo za predstojeće oktobarske izbore. Radojičić i Čavić bili su aktivni učesnici u nekoliko izbornih ciklusa za razne nivoje vlasti u Srpskoj. Na posljednjim izborima, opštim, održanim 2014. godine, Radojičić i Čavić su bili nosioci liste svojih stranaka. Radojičić je u Banja Luci osvojio 6 puta veći broj ličnih glasova od Čavića i bio je rekorder po podršci među kandidatima za Narodnu skupštinu Srpske. A šta donose izbori 2016. godine i kome kakve rezultate, znaćemo 2. oktobra. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić upozorio je da će biti ugrožen evropski put Bosne i Hercegovine ako brzo ne budu objavljeni rezultati popisa stanovništva. Bilo kakvo rješavanje problema koje zanemaruje stav jedne, druge, treće strane neće dovesti do pozitivnog iskoraka BiH, izjavio je Zvizdić za Večernji list. Naveo je da je Bosna i Hercegovina za Evropsku uniju kandidovala 14 projekata sa područja cijele zemlje u vrijednosti 1,2 milijarda evra. Istovremeno pripremamo projekte iz oblasti energetskog sektora, koji je jedan od najatraktivnijih i predstavlja značajnu podlogu za ozbiljan ekonomski razvoj, naglasio je Zvizdić. Ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Lejla Rešić saopštila je da su danas u Podgorici sertifikate lokalnih samouprava sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi dobili gradovi Prijedor i Bijeljina i opštine Teslić i Mrkonjić grad. U postupku resertifikacije i sticanja statusa je još 8 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj, istakla je Rešićeva. U Federaciji BiH sertifikovani su Sanski most, Bosanska Krupa, Goražda, Jablanica, a još 8 do 10 lokalnih zajednica iz Federacije je u postupku za sticanje sertifikata. Na sjednici Privrednog savjeta opštine Istočno Novo Sarajevo razmatrane su mogućnosti pojednostavljenja administrativnih postupaka radi poboljšanja uslova poslovanja u toj opštini. Privrednici su naglasili neophodnost što skorijih pojednostavljenja dozvola i skraćenja rokova izdavanja administrativnih postupaka, što će građanima, a posebno privrednicima, omogućiti brži i jednostavniji proces obrade zahtjeva. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić izrazio je spremnost da učini sve kako bi privrednici imali na raspolaganju efikasan javni servis koji treba biti podrška, a ne prepreka razvoju privatnog sektora te lokalne zajednice. Povodom Dana Vojske Srbije i Dana pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić položio je vijenac na spomenik neznanom junaku na Avali. Predsjednik Srbije priredio je prijem za vojni vrh i istakao da je veoma zadovoljan načinom na koji vojni vrh vodi Vojsku Srbije. Prijemu su prisustvovali ministar odbrane Zoran Đorđević, koji je predsjedniku Srbije poklonio repliku srpskog vojnika iz Prvog svjetskog rata, a načelnik generalštaba Srpske vojske, general Ljubiša Diković, uručio je Nikoliću repliku topa srce i dušu svakog srpskog vojnika. Ulicama Beograda danas je prvi put u Srbiji održan marš besmrtnog puka, koji se tradicionalno održava u Rusiji, a marširaju potomci poginulih u Drugom svjetskom ratu. Srbija nije velika zemlja, ali ja ne vjerujem da bilo koja država ima ponosnijeg vrhovnog komandanta i časnije ljude među oficirima, naglasio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u obraćanju najistaknutijim vojnim starješinama. Želim vam mnogo uspeha i želim vam da nastavite kao što ste radili do sada, ne obazirući se na to da imamo mnogo problema, ne stavljajući te probleme u prvi plan, nego svoju dužnost, svoje školovanje, svoje odgajanje kao vojnika Srbije, na čemu sam vam zaista veoma i iskreno zahvalan, a mislim da ovo govorim u ime svih građana Srbije. Neka vam je srećan dan vojske, znate zbog čega ga obeležavate i neka vam to
uvek bude negde u glavi, da nosite uniforme, da koračate ispred stroja kao što su pre vas koračili oni o kojima svako naše dete sve zna. Srbija stoji čvrsto na putu ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji, ali želi da u Evropu uđe cjelovita. Tako ili nikako, poručio je predsjednik Srbije i naglasio da ako članstvo Srbije u Evropskoj uniji zavisi od toga šta će reći Hrvatska, jadna je ta Evropska unija. I mi takvu ne poznajemo Evropsku uniju. Poznajemo kao zajednicu slobodnih država, slobodnih naroda. Ispunili smo uslove, nemojte da nam postavljate komšijske uslove. Svečanost povodom Dana Vojske Srbije i Dana pobjede ove godine objedinjena je i održana je u Zrenjaninu. Na svečanosti je učestvovalo oko 1300 pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i više od 40 motornih i borbenih vozila, oklopnih transportera, tenkova, vazduhoplova i plovnih objekata. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister poručio je danas na Dan Evrope da Evropska unija bez Srbije i drugih država Zapadnog Balkana neće biti kompletna. U izjavi za danas McAllister je podsjetio da Dan Evrope označava podsjetnik na 9. maj 1950. godine, kada je Robert Schuman, jedan od osnivača Evropske unije, sačinio svoju Schumanovu deklaraciju, skicirajući viziju o ujedinjenju zasebnih evropskih zemalja u jedinstvenu zajednicu. McAllister je istakao da je Schuman razumio da će taj proces biti postepen, jer je naveo da Evropa neće biti sačinjena u cijelosti odmah ili prema jednom planu, ona će biti izgrađivana putem konkretnih dostignuća. Rusija danas slavi 71. godišnicu pobjede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu uz tradicionalnu vojnu paradu na Crvenom trgu u Moskvi i u drugim gradovima. Na vojnoj paradi je učestvovalo 10.000 ljudi, a predstavljeno je 135 vrsta vojne tehnike, dok je iznad grada letio 71 vojni avion i helikopter. I ove godine ulicama grada je prošao besplatni puk u kojem učesnici nose fotografije članova porodica koji su učestvovali u ratu. Rusija je spremna na izgradnju vanblokovskog sistema bezbjednosti, poručio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin, obraćajući se građanima povodom Dana pobjede, upozorivši da je civilizacija danas ponovo suočena sa surovošću i nasiljem. Čestitajući 71. godišnjicu pobjede nad fašizmom, Putin je upozorio na porast terorizma, koji je, kako je rekao, postao globalna prijetnja. Mi smo dužni da pobijedimo to zlo, naveo je ruski predsjednik. Putin je istakao da su ruski vojnici i komandiri dokazali da su dostojni nasljednici heroja Velikog otadžbinskog rata i da čašću brane interese domovine. Naši očevi i djedovi su pobijedili moćnog, nemilosrdnog neprijatelja pred kojim su ustuknule mnoge zemlje. Upravo je sovjetski narod donio slobodu drugim narodima. Upravo se naš vojnik osvetio nacistima i njihovim saradnicima za milione žrtava, za sve surovosti i zlodjela u našoj zemlji, rekao je Putin. Poslanici Grčkog parlamenta, uprkos masovnim protestima građana, usvojili su sinoć reforme penzijskog i poreskog sistema, što je bio zahtjev Evropske unije i Međunarodnog monetarnog fonda, a uoči današnjeg vanrednog sastanka kreditora Eurozone u Briselu posvećenog Grčkoj. Atina se nada da će najnovije reforme ubijediti kreditore da odblokiraju isplatu daljnje pomoći toj zemlji. Reforme predviđaju povećanje poreza, uvođenje nacionalne penzije od 384 evra mjesečno nakon 20 godina radnog staža, ukidanje benefita za siromašne penzionere i reviziju penzija. Grčki premijer Aleksis Cipras poručio je da će Grčku vratiti na noge po svaku cijenu. Najmanje 10 osoba poginulo je u nasilju tokom izbora širom Filipina, gdje su napadana glasačka mjesta, vozila, a prijavljena je i krađa mašina za prebrojavanje glasova, saopštila je danas filipinska policija. Najteži incident prijavljen je u Rosariju, gradu nedaleko od Manile, gdje je u napadu ubijeno 7 osoba. U gradiću Guindulunganu na jugu Filipina na glasačkom mjestu ubijena je jedna osoba. Od eksplozije granate na pijaci u gradu Cotabato, također na jugu, poginula je jedna osoba. U provinciji Abra na sjeveru Filipina naoružane pristalice suprotstavljenih kandidata otvorili su vatru jedni na druge, pri čemu je poginula jedna i ranjene dvije osobe. Predsjednik Centralne izborne komisije rekla je da nasilje neće uticati na rezultat izbora.
Donald Trump, najvjerovatniji republikanski kandidat na predsjedničkim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, pooštrio je napade na Hillary Clinton, koja će mu vjerovatno biti rival na novembarskim izborima. Tokom skupa u okviru kampanje u državi Washington, Trump je u dosada najintenzivnijem napadu rekao da se ona udala za Billa Clintona, kojeg je nazvao najgorim zlostavljačem žena u istoriji politike. Hillary Clinton je imala suptilni pristup ismijavanju Trumpa, rekavši: kad pomisli kakav je ulog za zemlju u pitanju, zna da čak i da nije kandidat, mora da učini sve da spriječi dolazak republikanskog kandidata u Bijelu kuću, prenio je Glas Amerike. Poznata kantautorka Jadranka Stojaković sahranjena je danas u Aleji zaslužnih građana na Banjalučkom gradskom groblju Vrbanja uz melodiju Što te nema. Komemoraciji u Narodnom pozorištu Republike Srpske u Banja Luci prisustvovali su brojni Jadrankini prijatelji, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijerka Željka Cvijanović. Stojakovićeva je preminula u utorak 3. maja u Banja Luci nakon duge i teške bolesti. Srpska glumica Neda Arnerić sinoć je sa teškim tjelesnim povredama primljena u urgentni centar u Beogradu, saznaje Blic. Glumica je pala sa terase svog stana na 3. spratu stambene zgrade na Vračaru na limeni krov lokala koji se nalazi u prizemlju. Prilikom pada zadobila je prelom 5. vratnog pršljena, 1. lumbalnog i 12. grudnog pršljena. Okolnosti pod kojima je Neda Arnerić pala sa 3. sprata za sad nisu poznate. Iz sporta, Novak Đoković, novi je kralj Madrida. U finalu turnira iz serije Masters 1000 Đoković je savladao Andrija Mareja sa 2-1. Najbolji svjetski teniser za 2 časa i 6 minuta triumfovao je nad drugim reketom svijeta. Đokoviću je to 29. titula na turnirima iz serije Masters 1000 i sada je ponovo usamljen na prvom mjestu po broju trofeja. Nadal ima jednu titulu manje. Ovom pobjedom Đoković je stigao po broju titula i Borga i Samprasa, sad sva trojica imaju po 64 titule. Atletičari kluba Glasinac i Sokoca osvojili su 3 zlatne, 7 srebrnih i 3 bronzane medalje na prvenstvu Bosne i Hercegovine za seniore, koje je proteklog vikenda održano u Zenici. Zlatne medalje osvojili su Gorana Cvjetić, Sara Lučić i Anja Čolaković. Srebrne medalje osvojili su Gorana Cvjetić, Draženko Gavrić, Mladena Petrušić i Anđela Kovačević. Bronzane medalje pripale su Ani Simić, Milici Jović i Anji Čolaković. Dnevnik je završen. Vašoj pažnji preporučujemo emisiju Pravi ugao, koja je na programu OSM televizije od 20 časova. Gost emisije je načelnik opštine Sokolac, Milovan Bjelica. Želimo vam ugodno večer. Širom Republike Srpske obilježen Dan pobjede nad fašizmom. Protest opozicije i miting vladajuće koalicije 14. maja i dalje je aktuelna politička tema. Kod Dodika i danas sastanak bez prisustva opozicije. Sertifikat povoljnog poslovnog okruženja u jugoistočnoj Evropi dobila 2 grada i 2 opštine u Srpskoj. U Srbiji obilježen Dan vojske i Dan pobjede nad fašizmom. Dan pobjede obilježen veličanstvenom vojnom paradom na Crvenom trgu u Moskvi. Sutra oblačno, popodne kiša.